Sve karte su rasprodate, najavljuje se obaranje sopstvenog rekorda po broju gledalaca, ali realno mnogo su bitnije karte koje će u borbi sa Unixom na sto baciti trener Zvezde Dejan Radonjić. Vodit će računa da taj kvalitet koji oni posjeduju, iskustvo koje imaju, smanjimo na najmanju moguću mjeru i da tako u jednom ambijentu koji će zasigurno biti fenomenalan pokušamo da ih savladamo. Unix je mešavina vrlo iskusnih američko-grčko-ruskih košarkaša koje predvodi italijanski trener Andrea Trinchieri. Ova prava legija stranaca je u 20 utakmica Evrokupa ove sezone poražena samo jednom i mnogi je smatraju za glavnog favorita ovog takmičenja. Odbrana im je zaštitni znak, prosečno primaju najmanji broj poena, 64,4, a kod kuće nisu izgubili 13 duela za redom. Pobeda u ovom dvomeču odvela bi Zvezdu u finale i borbu za direktan plasman u Evroligu, koju bi mnogi od crveno-belih ponovo igrali, a neki opet i pevali dobro poznatu himnu. Devotion, devotion, I feel devotion.